السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, nastavit ću da govorim o ashabima koji su učestvovali u bitci na Bedru. Prvo kojeg ću spomenuti je Asim bin Adi. Njegov otac se zvao Bisa. On je pripadao plemenu Ađlan. Hazreti Asim je bio jedan od vođa tog plemena. Što se tiče njegove titule, postoje razna mišljenja. On je bio srednjeg rasta. Abul Burda je bio njegov sin. Ćerka mu se zvala Sehla. Ona se udala za Abdurrahmana bin Aufa. I oni su imali 4 djece, 3 sina i 1 kćerku. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo na Bedar, on je njega postavio za emira jednog dijela Medine. Prema jednom hadisu iz mjesta Roha, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je postavio za emira gornjeg dijela Medine. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je poslao nazad u Medinu, ali on je ubrojan u one ashabe koji su učestvovali u bitci na Bedru, zbog toga što je krenuo sa poslanikom. Također, poslije bitke on je dobio dio ratnog plijena. U Sirat Hatamun Nabijin ovaj događaj je zabilježen u ovoj knjizi. Tu je zapisano kad su krenuli na Bedar, Abdullah bin Makdum je bio postavljen za emira Medine, ali poslije, zbog toga što je on imao oštećen vid, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je postavio za imamul salat, onaj koji će predvoditi namaz, a Ebu Lababa je bio postavljen za emira Medine, a onda za ljude koji su živjeli u gornjem dijelu Medine, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio za emira Asima bin Adi. Hazreti Asim je učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu, također u svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U 45. godini poslije hidžre, u vrijeme vladavine Amira Muavije, on je preminuo. Imao je 115 godina, a prema drugom hadisu se spominje da je imao 120 godina. Kada je osjetio da mu se smrt približila, rekao je tim oko njega da ga ne oplakuju, da je on živio svoj život u predanošću prema Bogu. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem trebao da ide u borbu na Tabuku, tada je pitao svoje ashabe, imućne ashabe,
da dodijele od svoje imovine za tu borbu. I ljudi prema svojim mogućnostima su učestvovali i udjeljivali za ovu borbu. Tada je Ebu Bekr radijallahu anhu donio sve što je imao u svoje imovine. To je bilo otprilike oko 4000 dirhama. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao Ebu Bekra da li si ti ostavio išta za svoju porodicu. On je rekao, za njih sam ostavio Allahovo ime. Hazreti Omer radijallahu anhu tad je donio pola svoje imovine i njega je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao šta si ostavio za svoju porodicu. On je rekao, ostavio sam im pola moje imovine. Abdurrahman bin Auf tad je dao 100 okija, to je jednako 40 dirhama. I on je rekao, Osman bin Affan i Abdurrahman bin Auf, da su oni blago, Allahovo blago na površini zemlje, jer oni troše za Allahovo zadovoljstvo. Također tad, u to vrijeme, i žene su davale svoj nakit. Također tad Asim bin Adi, kojega sada spominjem, on je dao 70 vask. Vask je jedinica za mjerenje koja je otprilike 2,5 kile. On je tada dao 70 tih vask jedinica u hurmama, što je bilo vrlo velika donacija. Hazreti Asim bin Adi, njemu je bilo naređeno da sruši džamiju Al-Dirar. Detalji o ovome su sljedeći. Hazreti Ibn Abbas govori da Benu Amr bin Auf da je izgradio džamiju izvan Medine i poslao je poruku časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da zamoluje poslanika sallallahu alejhi ve sellem da dođe u tu džamiju i da klanja namaz tu. Benu Hanam bin Auf, neki ljudi, kada su vidjeli ovu džamiju, oni su rekli, i mi smo također napravili džamiju, kao i ovi ljudi. Onda Ebu Amir i još neki čovjek koji je stvarao probleme, koji je bio licemjer, on je rekao, napravite džamiju i također tu u džamiji sakrite neka oružja, tako da je napravimo centrom spletki. On je rekao, ja ću da odem do kralja Rome i dovešću vojsku iz Rome, grupu vojnika iz Rome, i onda ćemo da napadnemo. Onda su planirali da napadnu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tako ta džamija je bila izgrađena. Onda su došli kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli su, mi smo napravili tu džamiju radi starih ljudi, bolesnih iz tog mjesta koji ne mogu da dolaze u poslanikovu džamiju. I također i oni su tražili od poslanika da dođe i klanja namaz u njihovoj džamiji. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, sada ja se spremam na putovanje, ali ako Bog da, kada se vratim, onda ću ja doći da klanjam namaz u njihovoj džamiji. Kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio iz bitke na Tabuku, on je odsjeo na jednom mjestu koje je sat vremena bilo udaljeno i onda uzvišeni Allah je objavio sljedeće ajete časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلُ وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ
أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Prijevod ovog ajeta je: a oni ljudi koji su izgradili džamiju da nanesu štetu i nevjerovanje i da izazovu podjelu među vjernicima i da omogući mjesto skrivanja za onog koji otprije ratuje sa Allahom i njegovim poslanikom, sigurno će se zaklinjati: mi nismo mislili ništa osim dobra, a Allah svjedoči da su oni zaista lažljivci. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada pozvao Malik bin Akšam i Numan bin Adi i upitao ih je da odu tu kod njih. Prema nekim hadisima Hazreti Asim bin Adi i Amr bin Sakan i Vaši, koji je ubio Hazreti Hamzu radijallahu anhu, i Sueid bin Abbas, također da je časni poslanik poslao i njih. U Šarar Zurkani je zapisano da je možda časni poslanik poslao prvo ovu dvojicu, ali poslije je na ispomoć poslao ovu četvoricu za njima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je poslao u mešdžid Derar i upitao ih je da odu tu i da sruše tu džamiju. Oni su stigli tu vrlo brzo. Tu je se nalazilo pleme Malik bin Bukšam. On im je rekao: dajte malo vremena da on donese kao baklju ili neku vatru. On je uzeo neku suhu granu od hurme i zapalio je, i onda je donio i zapalio je tu taj mešdžid, džamiju Darar, al-Darar. Kada je džamija zapaljena, oni su pobjegli odatle s tog mjesta i kada se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu, on je želio da da ovo mjesto Asimu bin Adiju da napravi tu kuću za sebe. Asim bin Adi je rekao da on ne želi to mjesto jer uzvišeni Allah je u vezi tog mjesta u Kur'anu rekao u negativnom tom smislu i on ne želi tu da se nastani, i onda je to mjesto dato drugom ashabu koji u to vrijeme nije imao nikakve imovine, bio je beskućnik. Asim bin Adi je tad rekao da on ima svoju kuću i to mu se mjesto kao ne sviđa, a ovaj ashab on je beskućnik i on nema nikakve imovine i tako da može tu da izgradi sebi kuću. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao tu zemlju Sabitu bin Akramu da izgradi sebi kuću. Prema Ibn Isaku, ljudi koji su izgradili tu džamiju al-Darar, on je spomenuo njihova imena: Ibad bin Huneid, Džarija bin Amir, Mutama Zaid bin Džarija, Tufail bin Haris, Jahsel Usman. Ovo su bila imena tih ljudi. Abu Amir, njegovo ime je zabilježeno kao Fater i ovi njegovi drugovi su bili svi s njim. Hazreti Mesih Maud, kada je jednom otišao u Delhi, vidio je jednu prelijepu džamiju, ali tada je rekao: ljepota džamije se ne mjeri njenom izgradnjom i izgledom. Ljepota je u onim predanim vjernicima koji dolaze tu da obožavaju svoga gospodara. On je rekao: postoji toliko džamija koje su napuštene. Džamija poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila vrlo mala. Krov je bio grane od drveta od hurme. Ta džamija je prokišnjavala ako bi kiša padala, ali ljepota džamije je u onim vjernicima koji dolaze tu da se mole. Ovo svjetski ljudi su
izgradili tu džamiju, ali je bila srušena prema poslanikovim naređenju. Ona se zvala Mesdžid Dirar. To je džamija koja je predstavljala je opasnost ljudima. A što se tiče u vezi izgradnje džamija, jedini nijet i svrha tih džamija bi trebala da bude za bogobojaznost. Da se tu obožava uzvišeni Allah. Mnogi muslimani izgrađuju prelijepe džamije i žele da u njih što više ljudi može da stane, one su ogromne, ali dolaskom obećanog Mesija alejhi selama treba i oni su obratili pažnju koja je svrha izgradnje džamije. Sada mi možemo da vidimo i u Pakistanu mnoge džamije, ali te džamije ne posjeduju bogobojaznost, ti ljudi koji ih izgrađuju. To naređenje uzvišenog Allaha da se Mesdžid Dirar sruši, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslije objasnio to. On je rekao da prava džamija je ta koja je započeta sa bogobojaznošću. Ali ulema od drugih muslimana, oni su uzeli ovu riječ takva bogobojaznost kao da oni u svojim džamijama smiju da izgovaraju razne vulgarne i svakakve riječi protiv obećanog Mesija alejhi selama i protiv našeg džamata. A ne samo to, oni također imaju neslogu između sebe, nekad počnu ljuda koji su prisutni u džami i ispadne neka svađa jednih između drugih, i to u džami, u Božjoj kući. Ovo nam govori da takva bogobojaznost tu je u velikom nedostatku i u njihovim džamijama pravi status i svrha džamije nije na nivou. Njihova djela, mi ahmedi muslimani, mi trebamo da izvučemo pouku iz njihovih loših djela. I mi trebamo da damo sve od sebe da naše džamije su te džamije započete i pune bogobojaznosti. I prema toj bogobojaznosti mi trebamo da posjećujemo i punimo naše džamije. I ovo je realnost i dok gotovo budemo radili, nastavit ćemo da vidimo i dobivamo blagoslove uzvišenog Allaha. Hazreti Halifatul Mesih prvi na jednom mjestu on komentariše u vezi ovog Amira koji je bio kršćanin i koji je rekao da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem treba da dođe u tu džamiju i da klanja namaz. I također drugi muslimani će doći u tu džamiju i tako da će da postignu da podijele muslimane, da stvori neslogu među njima. I tada je taj Amir rekao da je sanjao da je vidio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao da će časni poslanik neuzubillah nedola biti odbijen od ljudi, odbačen kao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da to je ispravan je to san, samo što je to bilo njegovo sanje. On samo nije spomenuo ime ko će kao da odbaci poslanika. Halifatul Mesih prvi dalje govori, ovo je bio razlog zašto ga nije spomenuo otvoreno, da kogod u budućnosti bude radio ovako nešto, njegov kraj će da bude sličan ovome. A mi sada vidimo šta se dešava
ovim oponentima naše zajednice i kakav je njihov kraj. Sljedeći ashab kojeg ću spomenuti je Amar bin Auf. Njegovo ime se također spominje kao Umeir. Njegov otac se zvao Auf. Hazreti Amar, njegova titula je Abu Amar. Rođen je u Mekki. Ibn Sad govori da je on bio porijeklom iz Jemena. Historičari su spomenuli i također drugi eksperti u vezi knjiga o hadisima su spomenuli da u vezi njegovog imena postoje različita mišljenja ovih učenjaka. Imam Buhari, Ibn Isak, Ibn Sad, Abdul Ward, Alama ibn Asir, oni spominju da je njegovo ime Amar, Ibn Hisham, Muhammed bin Umar i drugi spominju njegovo ime kao Umeir. Alama Badruddin i Alama ibn Hajar Skalani, oni su oba dvojica komentatori Buharijeve zbirke hadisa. Prema njima Amar bin Auf i Umeir bin Auf je dva različita imena, ali se govori o istoj osobi. U Buhari je zabilježeno da Amar bin Auf Ensari je bio iz plemena Kurejš, dok drugi to govore da nije ispravno. Badruddin Eni, on je komentator Buharija. On objašnjava ovo da je Amar bin Auf je bio iz ensarijskog Hazrađ plemena i da je on boravio u Mekki, tako da on je bio Ensarija, ali zato što se odselio ponovo u Medinu da je bio i muhadžer. Hazreti Amar bin Auf je primio islam u ranim danima. On se preselio iz Mekije u Medinu. U Kuba je boravio u kući od Kulsum. Učestvovao je u bici na Bedru, Uhudu, Hendeku i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je preminuo u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu i Hazreti Omer mu je klanjao dženazu. Osman bin Adi je sljedeći ashab kojeg ću spomenuti. On je Ensarija. Kasim bin Adi je bio njegov brat. On je učestvovao na Bejti Akba sa 70 Ensarija. Prije prelaska na islam on je radio kaligrafiju, što je prije islama bila vrlo rijetka profesija. Učestvovao je u svim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Zaid bin Hatab, kad se je preselio u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Auf i Amad. Kaže, kada časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, rekao sam Ebu Bekru radijallahu anhu, hajmo kod naše braće Ensarija. Dvojica ashaba su nas dočekali, oni su bili učesnici sa bitke na Bedru. Ja sam upitao Urvu bin Zubeira, prijevod u ovom dijelu nije baš jasan, ali on kaže ovo prenosi Hazreti Omer radijallahu anhu ovaj hadis, a u drugom hadisu Hazreti Ibni Abbas prenosi da je on podučavao Kur'an, ovaj ashab o kojem se govori mnogim muhadžirima. Abdurrahman bin Auf je bio jedan od njih koji je podučavao u Kur'anu. Jednom sam bio u kući koja se nalazila na Mini, mjesto Mina, i tu je bio Omer bin Hatab, a ovo je zadnji hač koji je Hazreti Omer radijallahu anhu obavio. Kada je Abdurrahman bin Auf došao, volio bi da se vidio ovu osobu koja je došla danas kod Hazreti Amirul Mu'minin
i rekao: o Amirul Mu'minin, da li znaš da je ta osoba rekla da ja ću raditi bejat u ruci Hazreti Omera, a ako on kaže uradit ću bejat u ruci druge osobe, i da je rekao tako mi Boga bejat u ruci Hazreti Ebu Bekra je urađen kao u velikoj žurbi. Također ta osoba je spomenula da bejat u zakletvu koju su dali Hazreti Ebu Bekru, kao da je to bilo urađeno na brzinu i Bože sačuvaj da to nije bilo ispravno. I tako da je Ebu Bekr radijallahu anhu kao njegov hilafet da je započeo. Kad je čuo ovo, Hazreti Omer radijallahu anhu je bio vrlo neraspoložen, kao tužan. Hazreti Omer radijallahu anhu on je rekao da će on to u toku hadža da razjasni ljudima i da odgovori na ove optužbe i ovakvo mišljenje, ali onda Abdurrahman bin Auf i drugi su ga savjetovali da je to vrijeme hadža i ljudi od svakle dolaze i da možda neki neće to shvatiti i razumiti i da je bolje da se ovome obrati i posveti poslije hadža kada se vrati u Medinu. Onda se Hazreti Omer radijallahu anhu složio sa tim i rekao je: kada se vratim u Medinu, to će biti prva stvar koju će on da naglasi i razjasni. Ibn Abbas prenosi dalje da se on vratio u Medinu krajem Zulhidža i na džumi on je došao brzo u džamiju i Seid je bio vrlo blizu njega i on kaže: ja sam sjedio vrlo blizu Hazreti Omera. Moje koljeno je dodirivalo njegovo. I kada sam vidio da Hazreti Omer radijallahu anhu dolazi, ja sam rekao Seidu bin Hatabu da on će danas nešto da nam kaže. A to je nešto što od kad je on halifa to nikada nije nam spomenuo i govorio o tome. On je gledao u mene i ovo što sam ja govorio to mu je izgledalo kao čudno. Moje riječi su mu zvučale čudno. I rekao mi je: ne, on neće ništa reći što nam nije rekao prije. Hazreti Omer radijallahu anhu je sjeo na mimber i kada se ezan završio, ustao je, veličao je uzvišenog Allaha. Poslije toga on je rekao: ja ću da vam kažem nešto što je suđeno za mene da vam ja to trebam da kažem. Rekao je: ja ne znam da li će to biti blizu moje smrti, ali gdje god Kamila me odvede, odite tu i ovo što ću vam reći predstavite ljudima na ispravan način, a oni koji se boje da neće razumjeti ovu moju poruku i da je nisu shvatili kako treba, onda ja ne dajem dozvolu nikome da govori o ovome i o meni lažno. Nemojte da me pogrešno citirate. Onda je rekao da je uzvišeni Allah poslao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa istinom i sva šerijatska naređenja su bila objavljena njemu. I onda dugačak dio u vezi šeitana je spomenuo, koji Hadur kaže ja neću spomenuti sad. Onda je rekao: slušajte, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ne smijete i u vezi njega da preveličavate hvaleći ga
kao što su ljudi to uradili u vezi Hazreti Isa alejhi salama. Trebate da kažete da je on bio Božja sluga. Ovo recite u vezi mene. Znači recite da sam bio Allahov sluga. A Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, ja sam saznao da neki od vas govore da je hilafet Ebu Bekra započet na vrlo brz način, ali ja vam govorim, ako Omer umre, nemojte govoriti da ćete uzeti bejat bilo koga poslije mene. Onda je govorio o događaju u vezi Hazreti Ebu Bekra kad je postao halifa i rekao je, niko ne treba da sumnja da je Hazreti Ebu Bekr dobio hilafet iz neke žurbe ili neke spletke ili iz svađe. On je rekao, iako nije bilo vrlo jednostavno da izabere se halifa, uzvišeni Allah je spasio muslimane. Bilo je i napeto i brzo, ali iz toga Allah je sačuvao muslimane i nije dozvolio da se razdor desi. Hazreti Ebu Bekr je bio takva osoba koja je bila primjer. Ovdje u ovom hadisu se spominju mnogi detalji ove hudbe, ali ja neću spomenuti sve te detalje zbog ograničenog vremena. On je dalje rekao, bejat koji se desi bez dogovora s muslimanima, ne treba da se takav bejat uzima, što je značilo da je ovaj bejat se desio poslije konsultacije muslimana jedni sa drugima. Onaj koji proglasi bejat bez te konsultacije s drugim muslimanima, ne pridružujte se tome bejatu. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu spomenuo i rekao, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Ensarije su se bili okrenuli protiv nas i svi mi sa Kifa benu Sajda, mi smo se tu skupili, Zubeir i drugi ljudi. Tada su svi muhadžiri došli kod Ebu Bekra radijallahu anhu i rekli su, o Ebu Bekr, dozvoli nam da idemo kod naše braće Ensarija i da im kažemo šta ovi ljudi iz Ensarija govore. I kada smo prišli blizu njih, dvojica ljudi od Ensarija su nas dočekali i prema prvom hadisu koji sam spomenuo, ovo su bila dva bogobojazna muslimana. Jedan je bio Man bin Nabi Adi. Ensarije se složile u vezi jedne stvari i ovi ljudi su to njima prenijeli i onda su pitali, o muhadžiri, gdje vi želite da idete? Oni su rekli, mi želimo da se sastanemo sa svojom braćom Ensarijama. Oni su rekli, nemojte ići tamo, kakav god sporazum i dogovor želite da radite, to uradite jedni s drugima, ali nemojte ići tamo. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, tako mi Allaha, mi definitivno idemo kod ovih ljudi i krenuli smo da idemo kod njih. I u Benu Sajdatu je bilo mjesto gdje smo se mi sakupili i sastali se. Tu Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer i drugi Ensari tu se skupili i Hazur kaže, postoji dugačak opis njihove diskusije i to je u vezi postavljanja Ebu Bekra za halifu. Postoji dug detalj i neki detalje iz ovoga Hazreti Muslima radijallahu anhu je spomenuo. Sakifa benu Sajda Ensarije su sjedile tu, spominjajući ovaj događaj. Muslima kaže, poslije smrti Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bile su 3 grupe ashaba. Jedna grupa je mislila
Jedna grupa je bila od mišljenja da islamski sistem se uspostavi, ali to uprava treba da bude od člana porodice časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao da oni su jedini koji mogu da razume i shvate ovo. Oni su mislili da ako je neko iz različite porodice postavljen za halifu, onda da ljudi neće da prihvate tu osobu i da prate upute i da to neće biti od pomoći instituciji hilafeta. I to je značilo da neko od njegove djece ili njegov zet budu postavljeni za halifu. Hazreti Muslim Maud kaže da ako je neko bio postavljen iz njegove porodice zato što su ljudi znali da i bili poslušni toj njegovoj porodici, tako da će nastaviti i da budu poslušni tom članu porodice. Kao što ljudi, na primjer, su poslušni kralju i kada on premine i onda njegov sin postaje zamjenik i ljudi to vrlo jednostavno prihvate. Druga grupa je bila od mišljenja da neko treba da bude ko je najkvalifikovaniji, a ne da bude iz poslanikove porodice, već da ima kvalifikacije za halifu. Tako da su bili podijeljeni na dva mišljenja i nisu znali ko će da naslijedi u obliku halife časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda su rekli oni koji su bili pod poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem uputom, ti ljudi koji su duže vremena bili, kao što su muhadžiri i kurejšije, da bi to trebao neko da bude od njih. Drugi su bili od mišljenja da pošto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo u Medini, a u Medini su ensarije bili više uspješniji, bogatiji i imali veću vlast, da bi neko od njih trebao da bude nasljednik. I onda sad su imali drugo mišljenje da bude između muhadžira ili ensarija. Ensarije su mislili da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proveo više vremena tu pod tim islamskim sistemom u Medini i da je to pripadalo njima. Da će oni biti uspješniji u hilafetu, jer u Meki to sistem islama nije ni postojao, tako da su oni smatrali da hilafet pripada njima. Onda isto su neki govorili da je ovo njihovo mjesto i njihova lokacija i da ljudi iz tog prostora će više da budu naklonjeni njima i da će njih da prihvate. Tako da nasljednik ili halifa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem treba da bude od tih lokalnih ljudi, a ne od muhadžira, imigranata. A muhadžiri su govorili da poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem društvo i taj period koliko su oni bili s poslanikom, to ensarije nisu imali i da su oni imali veći kapacitet razumijevanja religije i veće znanje u vezi religije i da ovo ne posjeduju ensarije. I tako imali su različito mišljenje i ljudi nisu mogli da donesu zajedničku odluku. Ensarije se počeli da skupljaju na jedno mjesto i Sad bin Ubada, on je bio poglavica Hazridž plemena. Ljudi su bili naklonjeni njemu i rekli su da bi on trebao da bude postavljen za halifu. Oni su rekli ovo je naša zemlja, naši ljudi i da oni imaju najbolji interes za islam
i mislili su da Sad bin Ubada će da bude najbolji prijedlog za halifu. Dok su ovome govorili, neko je rekao da ovo muhadžiri neće prihvatiti i rekli su mu da on treba da se pobrine za ovo. Onda su oni rekli da trebaju predložiti da jedan vođa bude od Ensarija, a jedan od muhadžira. Sad je bio vrlo inteligentna osoba i on je rekao, ovo je prvi nedostatak. Vođa treba da bude ili od nas ili od njih. Reći da jedan bude od nas, jedan od njih, ne shvatate ispravno ni pravu stvar. Ovo će da stvori podjelu u islamu i ovo je neispravno. Kada su muhadžiri saznali u vezi ovoga, oni su došli tu također, kao što je Hazreti Omer spomenuo, da je Hazreti Abu Bekr i drugi ljudi otišli tu, jer su oni bili od mišljenja da ako halifa nije od muhadžira, da to Arapi neće da prihvate. I u Medini, ako su Ensarije bili u velikom broju i snažni i mućni, ali Mekanlije su imali poseban neki taj status i muhadžiri su mislili ako je halifa postavljen od Ensarija, da će biti vrlo teško da ostatak Arapa prihvate i da možda radi ovoga mnogi ljudi će da napuste islam. Mnogi muhadžiri su otišli tu, Hazreti Abu Bekr, Omer, radijallahu anhu, Ubejda i mnogi drugi su bili prisutni. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, ja sam taj htio da održim dugačak govor na tom skupu i mislio sam da će se svi Ensarije složiti prema mojim argumentima koje je želio da navede i da umjesto Ensarija neko od muhadžira treba da bude halifa i da će se oni svi složiti tome. Ali kada smo stigli tu, Hazreti Abu Bekr je ustao i počeo da govori. On kaže, ja sam razmišljao kako će Abu Bekr da ih ubijedi svojim govorom, ali tako mi Boga sve stvari koje sam ja razmišljao da navedem u tom govoru, Ebu Bekr radijallahu anhu ih je spomenuo na tom skupu. A osim toga, on je dodao svoje vlastite argumente. I onda sam shvatio da ja se ne mogu takmičiti sa Ebu Bekrom i ne mogu da budem jednak sa njim. Muhadžiri su im rekli da halifa, vođa iz Kurejšija je vrlo važno da se to desi. Također su naveli hadis od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. La imatu min Kurejš, da vođa treba da bude od Kurejšija i zbog toga što su oni vrlo napredniji u religiji i u njihovim žrtvovanjima koje su od početka islama podnijeli. Hubab bin Munzir, on se protivio ovome i rekao, mi ne možemo vjerovati da i složiti se da vođa bude od muhadžira. On je rekao, ok, ako ne možemo da se složimo, onda jedan emir treba da bude od vas, a jedan od nas. I to trebamo svi da slijedimo. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao poslije nekog razmišljanja, rečeno je, zar vi ne znate da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ne možemo imati dva emira u istom mjestu u isto vrijeme. Hazreti Muslima odgovori da su bili hadisi koji su spomenuli u vezi hilafeta, ali u to vrijeme razmišljanje ashaba nije bilo naklonjeno prema ovim hadisima. A također iza ovoga je stajala mudrost uzvišenog Allaha. I Hazreti Muslima u ovome kontekstu spominje, on kaže da je tada Hazreti Omer radijallahu anhu rekao,
ovo jedan emir od vas i jedan od nas, to je i religijski i na bilo koji način nemoguće. I kako je Hazreti Ebu Bekr bio izabran posle duge diskusije, Hazreti Ubejda je ustao i on se obratio i zatražio pažnju od Ensarija. I rekao im, vi ste prvi narod koji je povjerovao poslije Mekke. I sad poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vi ne trebate da budete ljudi, narod koji će prvi da poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne poslušate njegove naređenja. I njegov govor je toliko ostavio dojam na sve. Bešir bin Sadek Hazređi je ustao i rekao svom narodu da ovi ljudi govore ispravno. Mi smo dali pomoć časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ta pomoć nije bila ni radi kakvog ovosvjetske dobrobiti ili svrhe. Mi to nismo uradili da bi dobili nekako vođstvo. Mi smo to jedino radili radi uzvišenog Allaha. Pitanje nije da li neko treba da bude od nas ili od njih. Pitanje je šta je potrebno islamu. I što se tiče ovoga, vođa, halifa treba da bude od muhadžira zato što su oni prvi i najduže bili uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ljudi su nastavili da se raspravljaju i poslije 30 minuta ili 45 minuta kada su se svi složili i onda su predstavili ime Hazreti Ebu Bekra. Hazreti Ebu Bekr je predložio Hazreti Ubejda ili Omera radijallahu anhu za kandidata. Oba dvojica su odbili. Oni su rekli onoga koga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je bio bolestan postavljao za imama, onaj koji je najbolji od muhadžira, mi ćemo njemu da damo bejat. I kada su oni predstavili Hazreti Ebu Bekra, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, govor Ebu Bekra je bio odličan i sve što je spomenuo je bilo odlično, ali se ne slažem sa jednom stvari, a to je da ja i Ubejda smo predstavljeni za kandidata za halifu. I on kaže, tako mi Allaha, osjećao sam se teško i da pomislim da ja budem izabran za vođu dok je Ebu Bekr radijallahu anhu još među nama. Nama
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر